U okviru projekta Evropa je moj izbor koji klaster Banatska ruta realizuje uz podršku turističke organizacije opštine Kovačica, u proteklom periodu realizovane su tribina, konferencija za medije kao i radionica na kojoj su učestvovali najmlađi, a čija je tema bila kako ja doživljavam Evropu. Projektom je predviđeno i održavanje radionice koja je nedavno održana, a čiji je naziv obuka za pripremu projekata i realizaciju strateških dokumenata na kojoj su prisutni bili u prilici da saznaju nešto više na temu planiranja projekata, pripreme realizacije projekata definisanih u strateškim dokumentima, projektnom ciklusu programa koja finansira Evropska unija. Paralelno su se odvijele dve aktivnosti u Kovačici. Jedna je bila namenjena nevladinom sektoru, javnom i privatnom sektoru sa područja opštine Kovačica. To je bila u pitanju radionica za pripremu i realizaciju projekata finansiranih iz sredstava Evropske unije ili domaćih fondova. A druga aktivnost jeste aktivnost koja je okupila članice klastera, njih ukupno 10, turističke organizacije, Privrednu komoru, Regionalnu razvojnu agenciju, sa ciljem da se konačno definiše taj turistički proizvod Banata. Što se tiče one prve radionice, ona je deo projekta Evropa je moj izbor, koji je finansijski podržan strane Pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. To je druga veća aktivnost, jer tako prethodno smo imali radionicu namenjenu najmlađim članovima koja je bila u Padini. Radionica koja je imala za cilj obuku za pripremu projekata i realizaciju strateških dokumenata nije jedini događaj tog dana koji je klaster Banatska ruta organizovao. Ova aktivnost koja je bila namenjena članicama klastera samo dokazuje aktivnost članova i volju da se turizam u Banatu podigne na značajniji nivo, odnosno da se potencijalnim posetiocima pruže što je moguće bolje destinacije, aranžmani, turistički proizvodi koje Banat čine specifično.